Izuzetno mi je zadovoljstvo da vas obavestim da je lider koalicije okupljene oko Socijalističke partije Srbije, Ivica Dačić, zatražio mandat za formiranje Vlade Srbije. Danas je Vidovdan, jedan od najvećih srpskih praznika. Na današnji dan Srbija dobija promene koje predstavljaju novu stranicu u našoj istoriji. Koalicija okupljena oko Socijalističke partije Srbije, PUPS, Jedinstvena Srbija, danas su svi tu u predsjedništvu, vidjet ćete ih kad budu pošli sa mandatom koji su dobili, uverili su me da su okupili većinu, zatražili nastavak konstitutivne sednice. U toj većini biće Srpska napredna stranka, URS i verovatno i neki drugi predstavnici građana Srbije u Skupštini Srbije.